Dobro večer, gledate informativni program Televizije 5. Moje ime je Milanka Nikolić, a ovo su najvažnije vesti dana. Na teritoriji opštine Priboj jako nevreme oštetilo više od 50 putnih pravaca. Grad naneo štetu poljoprivrednicima. Obilne padavine u Užicu opet donele probleme stanarima zgrade u ulici Miloša Obrenovića. U muzeju u Prijepolju otvorena izložba pod nazivom Profesor dr. Vujica Jevđević, hidrolog svetskog glasa. Na Zlatiboru svečano otvorena trka X-Ross Hard Enduro Rallya, koji se održa u okviru FIM svetskog Hard Enduro šampionata. Sutra ujutru hladno, tokom dana toplije nego danas. Nevreme praćeno kišom i gradom sinoć je zahvatilo najveći deo teritorije opštine Priboj. Bujice su oštetile više od 50 putnih pravaca, uglavnom na seoskom području, a velike štete grad je naneo i poljoprivrednim kulturama. Zasedao je danas štab za vanredne situacije opštine Priboj i predložio predsedniku opštine da proglasi vanrednu situaciju na delu teritorije opštine Priboj, a nadležnim službama naloženo je da angažuju sve raspoložive izvođače kako bi se što pre sanirala oštećena putna infrastruktura. Kako bi se konstatovale štete, ali i predložile mere za otklanjanje posljedica nevremena koje je 18. maja u popodnevnim satima zahvatilo i opštinu Priboj, danas je zasedao i opštinski štab za vanredne situacije koji je predložio i konkretne mere na otklanjanju šteta nastalih obilnim kišnim padavinama, ali i gradom. Mi smo danas predložili predsjedniku opštine u upoznanju proglašenja vanredne situacije za deo teritorije opštine Priboj. Radi se o 6 mesnih zajednica i 2 mesne zajednice u određenim zaseocima, jer su gradonosni oblaci naneli veliku štetu i u poljoprivredi i naravno velike količine padavina uništile su i poljoprivredno zemljište i putnu infrastrukturu. Vanredna situacija biće uvedena u 6 mesnih zajednica: Kratovo, Kalafat, Mažići, Pribojska banja, Novi Priboj, Strmac, a delom u još 2 mesne zajednice: Sastavci za područje Kasidola i Buče za područje Kaluđerovića. Radi evidentiranja nastale štete na poljoprivrednim kulturama, formirana je komisija koja će po prijavama građana izaći na teren i evidentirati štetu kako bi se od resornog ministarstva tražila nadoknada, mada se opet apelovalo na poljoprivrednike da osiguravaju svoje useve, što je već normalna praksa u našem okruženju jer nas vremenske nepogode evidentno retko zaobilaze, a to je siguran način i za smanjenje rizika i za realnu nadoknadu pričinjene štete. Kada je u pitanju putna infrastruktura, mnogi putni pravci po selima su oštećeni, pa je štab naložio javnom preduzeću za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj da angažuje sve izvođače i odmah krene sa popravkom oštećene putne mreže. 3 mobilne ekipe javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboja danas su na terenu i ustanovit će razmere štete. Dakle, nalozi za saniranje putnih pravaca bit će ujutru dati izvođačima. Imamo 5 izvođača koji se nalaze na spisku štaba za vanredne situacije. I manje više ćemo vidjeti sutra da tamo startujemo gdje je najugroženije, znači Savići, Kalafati, Dobrilovići i Kratova. Štab za vanredne situacije opštine Priboj prihvatio je predlog odluke organizacije civilne zaštite na teritoriji naše opštine u skladu sa zakonom o smanjenju rizika od elementarnih nepogoda i katastrofa, a usvojio je i svoj plan rada za 2022. godinu. Jako nevreme bilo je i u Užicu. Ulicama su tokom jučerašnjeg popodneva tekle reke vode, što je izazvalo i velike probleme stanarima stambene zgrade u ulici Miloša Obrenovića u Krčagovu. Po ko zna koji put, nakon obilnije kiše, podrum zgrade je poplavljen. Obraćali su se i stanari i upravnik zgrade nadležnima, ali rešenja problema još uvek nema. Iz javnog preduzeća Stan kažu, obratite se inspekcijskim službama. Ovako izgleda ulaz u podrum stanara ulice Miloša Obrenovića broj 13 u Krčagovu. I nije ovo prvi put. Svaka veća kiša dovodi do plavljanja podruma vodom iz kišne i fekalne kanalizacije. Stanari kažu, niko ih ne čuje. Ovdje sam 13 godina i od kada sam došla, ovaj problem je non stop. Znači, prosto ne znam da li smo mi osuđeni u ovom 21. veku da se izliva kanalizacija i to fekalna, nemam reči. Obraćali smo se ljudima u opštini, niko ništa nije uradio, niko ništa nije preduzeo. Mi svi molimo, kukamo, idemo, plačemo, pa šta treba, još da klečimo. Važno je da centar grada je okej, ovdje vidite kako je, izvor zaraza.
mi te podrume uopšte ne možemo da koristimo. Znači, to šanse nema. Problemi su nastali, kako kažu stanari, kada je zgrada iznad njihove rešila ovaj isti problem sa kojim se sada oni suočavaju. Ovdje je napravljen šaht novi, kad su njima rešavali. I prokopana je odavde to, tamo i van. Šaht ima i dva još dole, pred bolnicom dva. I to kad se začepi dole ova kišna, zatvori odvod, tu nema sile da kanalizacija da ne vodi nama vamo. I što je najgore, što ide po metar i po... Milutin Kurlagić, upravnik je zgrade u ulici Miloša Obrenovića od 2018. godine. I do sada, kaže, nije uspeo da reši probleme sa kojima se suočavaju stanari zgrade, iako intervenisao više puta. Izlazili su iz vodovoda, problem je verovatno nastao, što kolektor ne može da primi veliku količinu padavina, što kišne, što fekalne, a mi, obzirom da se nalazimo na najniže tački, sve se izliva kod nas. Imali smo obećanje, pošto ovo ne datira od 2018. nego dosta ranije, da će se rekonstrukcijom kanalizacione cevi, što je rađeno u Krčagovu pre 2018. godine, ovaj problem rešiti, ali od tada problem je kulminirao. Iz gradskog veća, iz vodovoda. Sastančili su više puta građani Krčagova sa nadležnima, ali dolazilo je i do nesporazuma. I direktor stana je lepo obećao. Može se rešiti za 7 dana. Svi što će se odavde neđe nađe, sve se prokupa u glavnu dvometarsku odvod u Djetinju. Međutim, predsjednik mjesne zajednice rekao, kaže, ma ne može to tako, to će neke pumpe da se ugrađe. Kakve pumpe ti ugrađeš u podrumu? Da, upoznat sam sa problemom, višegodišnjim problemom koje zgrada Miloša Obrenovića 13 ima. Čak šta više, bio sam na jednom sastanku gde su me doduše pogrešno informisali o kvaru i mislio sam da je lakše kvar reši. Direktor javnog preduzeća Stan poručio je stanarima zgrada koji imaju ovaj problem da se obrate inspekcijskim službama. Mislim da je to posao za njih, da se vidi ko priključuje kišnu kanalizaciju u fekalnu. Mislim da je to nedopustivo i da je to zakonno zabranjeno. Sad treba se obratiti komunalno ili... Znači, javno preduzeće Stan nije nadležno? Pa javno preduzeće Stan je nadležno da nešto uradi, da nešto popravi, da nešto dovede u normalu, ali što se tiče zgrade, to je sve urađeno kako treba. Stanari zgrade u ulici Miloša Obrenovića još traže hitan sastanak sa gradonačelnicom Užica i direktorom javnog komunalnog preduzeća Vodovod kako bi rešili ovaj problem, a ne da i dalje gledaju u nebo i vremensku prognozu da li će biti kiše ili neće. Otvorene su ponude izabrani izvođači radova za 5 javnih nabavki koje je raspisala opština Nova Varoš, a koje se odnose na rekonstrukciju i poboljšanje sportske infrastrukture u ovoj lokalnoj samoupravi. U opštini Nova Varoš završene su javne nabavke i izabrani izvođači radova koji će raditi na rekonstrukciji i izgradnji dečijih igrališta i sportskih terena, kao i na rekonstrukciji tartan podloge na stadionu na Brnoševcu. Najveća javna nabavka je postavljanje podloge, odnosno menjanje potpuno nove podloge na našem gradskom stadionu na Brnoševcu, negde oko 400 i nešto kvadrata i ta javna nabavka je, kao što sam rekao, najskuplja, negde oko 40 miliona sa PDV-om. Izvođač radova će biti Maraton iz Mačarske Mitrovice, kao i u većini slučajeva u ovom slučaju, zato što se radi o zaista specifičnim javnim nabavkama, gotovo je sve zamena tartan podloge. Takođe, ista firma je dobila javnu nabavku negde oko 6 miliona sa PDV-om za zamenu nove podloge, tartan podloge na teniskim terenima i te dve javne nabavke su negde oko 46 miliona. Treća javna nabavka je građevinski deo rekonstrukcije našeg gradskog stadiona na Brnoševcu, gde se podrazumeva rekonstrukcija slačionica, zamena ivičnjaka na jednom delu travnatog terena gde će da se postavlja nova tartan podloga, zamena ograde sa novim temeljima, novom coklom i novom ogradom prema mini pitch terenima i još neke detalje o kojima su upoznati ljudi u direkciji. Ta javna nabavka košta negde oko 6 miliona, izvođač je jedini izvođač iz naše Nove Varoši, Rami Zibrović. Tako da to su te tri javne nabavke vezane za MOS igre. Sljedeće dve javne nabavke isto je dobio Maraton iz Mačarske Mitrovice, a jedna javna nabavka je izgradnja dečijeg igrališta na Zebinovcu, čija vrednost košta
7 miliona sa PDV-om i peta javna nabavka je isto izgradnja dečijeg igrališta u naselju Šanat, čija vrednost košta negdje oko 3,5 miliona sa PDV-om. Za obnavljanje sportske infrastrukture u okviru ovih pet javnih nabavki, opština Nova Varoš izdvojit će sredstva u iznosu od oko 55 miliona dinara. Policija u Požegi intenzivnim radom rasvetlila je razbojništvo i uhapsila MM lice 2003. godište iz Požege zbog postojanja osnova sumnje da izvršilo ovo krivično delo. Sumnja se da je on u februaru u kladionici u Požegi uz pretnju čekićem odgurnuo radnika i sa pulta uzeo oko 151.000 dinara. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti preveden osnovnom javnom tužilaštvu u Požegi. Po prvi put Užice će biti domaćin festivala Guslara Srbije, 29. po redu koji se održava 27. i 28. maja u Narodnom pozorištu u Užicu. Ovaj festival je takmičarskog karaktera, organizator je Užičko udruženje Guslara Pravo Užicu. U modernom vremenu, kada dominiraju druge vrednosti, a tradicija se zaboravlja i pomalo zanemaruje, gusle su ipak našle svoj put da žive. Za to se posebno brine Užičko udruženje guslara Pravo Užicu, koje će ove godine biti organizator 29. festivala Guslara Srbije. Ovaj dvodnevni festival sastojaće se od takmičarskog dela, kao i bogatog programa tokom kog će publika moći da pogleda nastupe istaknutih guslara, kao i kulturno-umetničkih društava. Prvi dan započinjemo audicijom, audicija zatvorenog karaktera. Na audiciji se predstavljaju svi prijavljeni takmičari, za sada ih je prijavljeno 80. Nakon audicije 40 najboljih plasira se u polufinale koje se održava prvo večer. Drugi dan započinjemo obilaskom grada i upoznavanjem sa kulturno-istorijskim nasleđem. Nakon toga sledi finalno veče. Finalno veče će imati 20 takmičara od kojih će se odabrati prva tri mesta, dakle ekipno, odnosno po udruženjima. U revijalnom dijelu programa publika će moći da uživa u nastupu, kao što sam malo pre rekla, našeg najstarijeg guslara Dragoslava Glavonjića, ali imaćemo i tu čast da u gradu Užicu ugostimo saveznog prvaka Maksima Vojvodića iz Crne Gore. Također ćemo imati goste iz Republike Srpske koji su naša podrška i koji su bili na našim koncertima gosti. Također to su kulturno-umetnička društva iz lokalne zajednice, Prvi Partizan, Udruženje građana Ere, kulturno-umetničko društvo Sevojno i Udruženje za očuvanje tradicionalne pesme iz Vika, Radenko Gordić i Miroljub Rakitić iz Nove Varoši. Ovogodišnji Republički festival održat će se pod pokroviteljstvom grada Užica i Ministarstva kulture i informisanja, a uz pomoć firmi iz lokalne zajednice. Gusle su narodni srpski gudački instrument, gusle su i Srbe i srpski narod, za srpski narod bili značajan instrument, one su opevale našu istoriju i ostavile su jedan amanet da ih mlađe generacije ne zaborave. Ono što treba naglasiti je da Udruženje guslara Pravo Užicu okuplja mlade guslare i što je vrlo bitno da se nastavi tradicija ovog instrumenta koji je vrlo bitan i vrlo važan. 29. festival Guslara Srbije počeće 27. maja u Narodnom pozorištu u Užicu u 18 časova kada će se održati polufinale takmičenja, dok će se finale održati 28. maja u 18 časova također u Narodnom pozorištu, nakon čega sledi bogat kulturno-umetnički program. Predstava Mesec dana na selu Ivana Sergejevića Turgenjeva u režiji Milana Neškovića premijerno će biti izvedena u petak 20. maja u 20 časova na velikoj sceni Narodnog pozorišta Užice. Milan Nešković, docent na Akademiji umetnosti u Beogradu, reditelj je predstave Mesec dana na selu. On je višestruko nagrađivan za svoj dosadašnji pozorišni rad, a ovo mu je druga režija u Narodnom pozorištu u Užicu. Kakvo nam je društvo, pozorište nam je super, te hvala i ovim glumcima što u ovim uslovima života uspevaju da se izdignu iznad toga i da pravimo neko lepo, magično, realistično pozorište, toplo o nekim akutnim problemima ljudskim, i to je ono što publika može očekivati, da gleda jednu toplu, magično, realističnu predstavu koja je u svom žanru negdje tragikomedija, ali uvek je bolje ako počne kao komedija,
a završi se kao tragedija, nego obrnuto, bar se mi tako nadamo. U predstavi igraju Igor Borojević, Bojan Sečević, Vanja Kovačević, Divna Marić, Ivana Pavićević, Vahidin Prelić, Dejan Maksimović, Hadži Nemanja Jovanović i Tijana Karajičić-Radojičić. Naporno su se pripremali i vredno radili prethodna dva mjeseca i naravno očekuju veliki odziv publike. I baš smo sad komentarisali kako je brzo prošlo to vreme. Imali smo i dosta proba i dosta smo radili, a naporno smo radili, ali nekako sa uživanjem i baš su nam lepo tekle sve probe. I valjda zato što nam je bilo tako prijatno da radimo, valjda zato tako brzo i prošlo. Pa, ovo je najbolje iskustvo koje sam imao u pozorišnom mom radu. Posle akademije nisam imao neki ovoliko dobar kvalitetan proces, ovakav rad sa ovakvim rediteljem i sa čitavom autorskom ekipom. Prvi put igramo predstavu koju u ansambl predstavi da ima toliko glumaca i mislim da se desilo posle duže vremena da smo se nekako svi okupili kao tim i da smo zajedno sa rediteljem radili, kao što je Milan već rekao, radili jako naporno i uspevali da iz tih nekih ograničenih sredstava napravimo jako dobru stvar. Ja sam odavno hteo da radi sa Milanom Neškovićem, on je jedan od viđenijih i boljih reditelja ona trenutno u Srbiji, a i u regionu, moglo bi se reći, tako da sam imao baš želju da radimo. Mislim, raditi ruske klasike je s jedne strane zahvalno, s jedne strane jako nezahvalno, zato što ti treba velika koncentracija i ne igra se ono što piše i ono što izgovaramo, nego se igra misao, što je jako teško i jako zahtevno i s druge strane je jako dobro glumački. Podsjetimo, premijera predstave Mesec dana na selu bit će izvedena u petak 20. maja u 20 časova na velikoj sceni Narodnog pozorišta, dok će prva repriza biti izvedena u utorak 24. maja također u 20 časova. U muzeju u Prijepolju otvorena je izložba pod nazivom Profesor dr. Vujica Jevđević, hidrolog svetskog glasa. Organizatori izložbe su Savez inženjera i tehničara Srbije i Udruženje inženjera Polimlje u saradnji sa Zavičajnim muzejom u Priboju. Izložba je nastala na inicijativu Udruženja inženjera Polimlja, Priboja, Prijepolja i Nove Varoši u sklopu projekta Velikani iz provincije, odnosno velikani inženjerske struke koji su potekli iz ove tri opštine i koji su dali nemerljiv doprinos kako na nacionalnom, tako i svetskom nivou. Vujica Jevđević je jedan od tih inženjera koji je dao doprinos na svetskom nivou. S pravom to možemo da kažemo i da se ponosimo sa kolegom. Realizaciju ovog projekta podržali su ministarstva, Ministarstvo kulture Republike Srbije, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, opština Priboj, kao i prijatelji, udruženja, donatori sa svojim sredstvima. Predsjednik Saveza inženjera i tehničara Srbije istakao je da ova izložba predstavlja omaž Vujici Jevđeviću. Mislim, treba zavidjeti čoveku koji se čitav život družio sa vodama. I on je jednostavno te vode uranio. Neke je obuzdao, neke je puštao. Malo treba videti i tu poetsku dušu nekog inženjerskog posla. S druge strane, on je, kao kažem, naš sugrađan, svih nas koji živimo na ovom delu Balkana, radio je u Jugoslaviji, u Srbiji najviše. On je rodom iz Polinja, znači rodom je sa ovih prostora, a ovde je karta gde se vidi gde se radio. Mali mu je možda bio taj prostor, pa je onda otišao u ceo svet, šest kontinenta. Pogledajte tu kartu, mislim da svi đaci koji dođu i tako dalje treba da pogledaju tu kartu. Autorka izložbe Olivera Ćosović kaže da je bilo potrebno mnogo vremena da bi se pripremila izložba posvećena ovom velikanu i tako na pravi način bile dokumentovane kako njegove aktivnosti, tako i život u Srbiji i Sjedinjenim Američkim Državama. Tu je u pripremanju izložbe, znači, bila sama komunikacija sa institucijama van zemlje je išla, znači, dosta sporo i protokolarno kako i njihova pravila nalažu. Oni su bili spremni za saradnju arhiva, pogotovo koja rade u Sjedinjenim Državama, koji su mi skenirali i dostavili par stotina stranica Jevđevićevih izveštaja, projekata, lične komunikacije i na taj način faktički podržali održavanje. Teško je napraviti izložbu o čoveku koji je prvo već dosta dugo nije sa nama, a drugo, delovao je i veći deo svog profesionalnog životnog puta ostvario van granica ove zemlje.
Izložbu je otvorio predstavnik lokalne samouprave Zoran Petrić, a direktor muzeja ovom prilikom Savez inženjera i tehničara Srbije uručio je zahvalnicu. Muzej u Prijepolju sa Savezom inženjera i tehničara Srbije i Udruženjem inženjera Polimlja ima više godina veoma uspješnu saradnju i ovo je jedna u nizu izložbi koja se organizuje u galerijama ovog muzeja. Izložba u Prijepolju priređena je u okviru manifestacije Muzeji za 10. U organizaciji Ustanove kultura u Bajinoj Bašti održana je promocija knjige i radionica na temu Digitalna demencija mladih, šta činiti? Na njoj je psiholog i pisac Nedeljko V. Jović iz Beograda govorio o štetnosti upotrebe mobilnih telefona i načinima samokontrole i pravilne raspodele slobodnog vremena. Psiholog i pisac Nedeljko V. Jović iz Beograda, koji ima dugogodišnje iskustvo u lečenju bolesti zavisnosti, govorio je mladim Bajnobaštanima o štetnosti preterane upotrebe mobilnih telefona, naročito u večernjim i noćnim satima. Previše vremena provedenog na internetu dugoročno dovodi do kratkog sna, pada imuniteta, hroničnog umora, gojaznosti, dijabetesa i kardiovaskularnih bolesti. O tome se govori i u knjizi Nedeljka Jovića Mladi pod kontrolom, digitalna demencija i šta činiti, koju je predstavio u Gradskoj galeriji. Cilj je uspostaviti samokontrolu korišćenjem mobilnih telefona kasno noću, isključivo i samo radnim danom. Postavlja se pitanje svih pitanja, znači program traje 20 dana u kontinuitetu bez vikenda. Znači vikendi su potpuno slobodni, nema ni ograničenja, ni zabrana, čak ima i neke vrste i nagrada. Čak i nagrada možda bude i mobilni telefon, još bolji. Znači, stvar je upravo u tome da pokušamo pre svega strukturisati to svoje slobodno vreme. Posebno noću, kada se zna da korišćenje mobilnih telefona kasno noću je štetno za mozak. Zašto? Postavlja se pitanje. Jer zasloni pametnih telefona proizvode plavu svetlost, a ta svetlost noću zbunjuje mozak, jer ponaša svetlinu sunca. Zbog toga mozak može prestati proizvoditi melatonin, hormon koji telu daje signale vremena za spavanje. Time svetlost pametnih telefona može poremetiti ciklus mirovanja, a uzrok je nemir i zbog toga se ne može zaspati. Program posvećen prevenciji i očuvanju fizičkog i mentalnog zdravlja mladih sprovodi se od 2015. godine sa ciljem da mladi pravilno i korisno utroše svoje slobodno vreme. 2017. i 2018. godine je ovaj kompletan program behavioralnog ugovora se primjenjivao kroz pilot projekat na teritoriji opštine Ruma, a kasnije i širom Srbije. Kažu, vreme je novac, ma vreme je zdravlje. Pre svega mladih ljudi. Ako se zna da narušeno zdravlje ne možemo ni vratiti, ni platiti, ni nadoknaditi, mi moramo ovdje pre svega mladima dati smjernice i uputstva kako uspostaviti tu samokontrolu. Znači, bez ikakvih zabrana, ograničenja, a ujedno ćemo postići, pošto je tu ima jedna vrsta i malog ugovora koja se pravi sa roditeljima, harmonizaciju unutar porodice, koja itekako značajna i bitna. Pored predstavljanja knjige, održana je i radionica sa prisutnima uz njihova pitanja i sugestije. Smanjena upotreba mobilnih telefona doprineće i poboljšanju komunikacije, rečeno je na radionici koju je organizovala Ustanova kultura. U opštini Bajina Bašta od 21. do 24. maja održat će se četvrta po redu Ćirilična baština, tradicionalna manifestacija u oblasti kulture i turizma posvećena srpskom jeziku i očuvanju Ćirilice. U okviru programa Ćirilične baštine u subotu 21. maja zvanično će biti otvoreni park Ćirilice u centru Bajine Bašte, prvi takav koji je izgrađen u Srbiji i koji svojim sadržajima i posetiocima donosi priču o Ćirilici i o čuvenoj Račanskoj književnoj i prepisivačkoj školi. Promocija knjige Beogradski ravnogorci autora doktora Rada Ristanovića biće održana sutra veče od 19.00 u Narodnoj biblioteci u Užicu. U programu pored autora učestvuje i doktor Radosav Tucović, naučni saradnik Instituta za savremenu istoriju i istoričar Milomir Maksimović.
Na Zlatiboru je svečano otvorena trka X Ross Hard Enduro Rally-a, koju je prisustvovala ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. X Ross Hard Enduro Rally počeo je danas i trajeće do 21. maja na Zlatiboru, Tari i Mokroj Gori u okviru FIM svetskog Hard Enduro šampionata. X-Ross Hard Enduro Rally je prva manifestacija motosporta na nivou svetskog prvenstva koja se održava u Srbiji. Na trkama će učestvovati najveće svetske zvezde ovog sporta, kao i vozači koji se hard endurom bave profesionalno i amaterski, a koji su u Srbiju došli iz 23 zemlje. Neki od takmičara su istakli da su iznenađeni stazama i da sve izgleda sjajno. U pitanju je međunarodna trka, tako da su ovaj put svi momci tu. Prošli put kada sam bio ovdje imali smo toplu dobrodošlicu i bila je odlična organizacija. Siguran sam da će tako biti i ove godine. Mi Englezi volimo kišu i klizave uslove, tako da se danas osjećamo kao kod kuće. Potpuno drugačiji teren u odnosu na prošlu trku u Izraelu. Prvi put sam ovdje i iznenađen sam koliko kamenja ima ispod zemlje. Čuo sam da ima nečeg posebnog u ovim planinama. Veoma se radujem vožnji sutra, ono što smo do sada vidjeli izgleda odlično. Nema nervoze. Veoma sam uzbuđen zbog onoga što sam video do sada. Veoma lepi pejzaži i puno dobrih ljudi. Tako da do sada u Srbiji imam dobre vibracije i jedva čekam početak trke. Predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović poželeo je takmičarima dobrodošlicu i istakao da je ovo veoma važan događaj za malo mesto kao što je Zlatibor, a koji će ući u istoriju. Ja vam želim puno sreće i uspeha u takmičenju, da svi zdravo, bezbedno stignete do cilja i nadam se da ćete u ovim pauzama uspeti malo da se upoznate i sa prirodnim lepotama Zlatibora i da evo ovaj ambijent prenesete širom svijeta, Evrope i da Zlatibor postane svjetski poznato mesto i da i ovo postane tradicija i da i naredne godine možda ono što sada bude kao nedostatak popravimo i da organizujemo. Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić ovom prilikom istakla je da je velika čast biti domaćin ovakvog šampionata pored 8 zemalja i da je ovo veliki napredak za sportski i rekreativni turizam u Republici Srbiji. I ja ću samo reći da od početka ove godine skoro 100.000 turista je već posetilo ovaj Zlatibor, ove krajeve, preko 300.000 je bilo noćenja i verujem da će ovakvi događaji koji su naravno pre svega sportskog karaktera, ali značajno doprinose i porastu turističkog potencijala, doprineti i razvoju ovog kraja kako ekonomskog, ali naravno i turističkog, jer to je ono čemu mi vodimo računa. Organizatori trke ističu da su maštali u ovom danu, da Srbija postane domaćin FIM svjetskog hard enduro šampionata. Srbija u svojoj istoriji nije u auto motosportu nikada uradila nešto ovako. Nadamo se, a dobio sam jutros i uveravanja iz FIM-a, da ćemo ostati u kalendaru trajno i da će se svake godine ova trka održavati ovdje na Zlatiboru. Naredna tri dana vozači će na dnevnom nivou u proseku prelaziti oko 100 km vozeći po Zlatiboru, Tari i Mokroj Gori. Svaka od ove tri planine ima svoj specifičan karakter i doneće različite izazove i prepreke za takmičare. Oni će na svojim motorima morati da savladaju neobične prepreke poput ekstremnih uzbrdica i nizbrdica, kamenjara, potoka, šuma i grebena, ali će biti i delova trase na kojima će moći da uživaju vožnji prelepim planinskim predelima. Karavan prijateljstva, najmasovnija sportska manifestacija mladih u Evropi, sportske igre mladih koje okupljaju školarce Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije, u Priboju su održane juče po četvrti put. Priboj je jedan od najmasovnijih gradova učesnika igara, pa je tako nadmašena magična brojka od 1000 takmičara, a nakon sportskih nadmetanja sinoć su, uprkos kiši, svi mogli da uživaju koncertu poznatog muzičkog sastava Crvena jabuka. Paljenjem baklje prijateljstva u Priboju su juče započele ovogodišnje sportske igre mladih, koje su na terenima školskog kompleksa na ovom Priboju okupile školarce Priboja, Prijepolja, Nove Varoši i Sjenice. Karavan prijateljstva stigao je u grad na Limu po četvrti put, a naš grad je već imao pobednike ne samo na državnom, nego i na međunarodnom nivou.
Sportske igre mladih, kao najmasovnija sportska manifestacija mladih osnovnoškolskog uzrasta u Evropi, su igre druženja, nadmetanja i pre svega sklapanje novih prijateljstava. Svake godine uvijek nađemo dosta prijatelja i u svakom gradu sve bude lepše i lepše. Upoznali smo nove drugare iz Bosne, iz Hrvatske i Srbije i to je lepo kad upoznaš nekog novog. Sergej i Stefan su prošlogodišnji šampioni igara u Splitu, a njihovim putem će i svi oni koji su jučer izborili pravo nastupa na regionalnom turniru, od malog fudbala, uličnog basketa i atletike do zaštitnog znaka igara, takmičenja između dve vatre. Juče je Priboj nadmašio i magičnu brojku od 1000 učesnika. Opština Priboj je za sada u karavanu radosti i prijateljstva imala najviše dece koje su učestvovali u sportskim igrama mladih. Oni su budućnost ovog grada i budućnost cele Srbije. Mi se trudimo da deci Priboja omogućimo da radi u što boljim uslovima. Mi smo prepoznali ono u vama što je najbitnije, da je dete centar sveta i da se sve vrti oko deteta. Priboj je već 4 godine član porodice sportskih igara mladih, koje su u Hrvatskoj proslavile 25 godina postojanja, u Bosni i Hercegovini se održavaju već 12 godina, a u Srbiji se bliže svojoj prvoj deceniji trajanja. Opština Priboj bila je i domaćin čina generalnog otvaranja igara za Srbiju, ali kao grad učesnik daje svoj doprinos ovoj jedinstvenoj manifestaciji na ovim prostorima. Drago mi je što nas je svake godine sve više. Dunav osiguranje sportske igre mladih su tu da spajaju omladinu iz ovih naših država okolnih i ja još svima čestitam na današnjim rezultatima i na učestvovanju na današnjim igrama. Kao rezultat dobre saradnje, sportske igre mladih Srbije sine su darovali svim učesnicima igara, ali i građanima Priboja, koncert poznate muzičke grupe sa prostora bivše Jugoslavije Crvene jabuke. I na Zlatibor sutra stižu Dunav osiguranje sportske igre mladih. Program počinje u 10 časova na Kraljevom trgu na Zlatiboru, a ove godine, pored takmičenja u basketu 3x3, atletici, malom fudbalu, igri između dve vatre i Coca-Cola kupu, organizuje se i štafetna trka. Prijatelju detinjstva i ekološka radionica Zero Waste, budi deo igre, čuvajmo našu planetu. Košarkaški klub Student iz Bajine Bašte u subotu i nedelju 21. i 22. maja organizuje turnir u košarci za mlađe uzrasne kategorije. Pored klubova iz Zlatiborskog i Moravičkog okruga, učesnici turnira su Košarkaški klub Crvena zvezda i Košarkaški klub Real Sportske akademije Milana Gurovića, koji će otvoriti turnir u subotu u 12:30 na donjim terenima u sportskom centru. Košarkaški klub Student 21. i 22. maja organizuje turnir za školice košarke za ekipe od 2011. do 2014. godišta. Ideja za turnir proistekla je iz dugogodišnje saradnje i prijateljstva sa klubovima koji će doći u Bajinu Baštu, a među kojima su i Košarkaški klub Crvena zvezda i Košarkaški klub Real Sportske akademije Milana Gurovića. Turnir će biti mešovitog tipa, pored muške selekcije školice košarke, na turniru će učestvovati i ženska selekcija školice košarke, isto tako kadetska ekipa Studenta, kadetska ekipa Čačak 94 i kadetska ekipa Milana Gurovića. Turnir će otvoriti naš veliki košarkaš i naš bivši reprezentativac Milan Gurović. Otvaranje je u 12:30 i ovim putem bi pozvao rodbinu, simpatizere koji vole košarku, drugare naših najmlađih članova za koji smo turnir napravili, da dođu da ih podrže u što većem broju, da ispunimo lug do posljednjeg mesta. Turnir se otvara u subotu u 12:30, slijedi utakmica kadeta Student Real, a zatim po 6 takmičarskih mečeva na oba terena u sportsko-rekreativnom centru. Predviđeno je da se prvi dan turnira zatvori utakmicom kadeta Čačak 94 Student od 19 sati. Pored ekipe Studenta će biti Košarkaški klub Crvena zvezda, bit će borac Čačak, bit će Košarkaški klub Sevojno, Košarkaški klub Šampion, Košarkaški klub Ivanjica, Košarkaški klub Playoff i OKK Arilje. Na turniru bi učestvovale i devojčice Košarkaškog kluba Student, devojčice Košarkaškog kluba Sevojno i devojčice Košarkaškog kluba Ivanjica. Za sve učesnike su obezbeđene medalje. Gledat ćemo, ovo je samo jedna u nizu od stvari koje smo predvidjeli i koje smo organizovali za naše najmlađe članove. Daćemo sve od sebe, ja kao predsjednik i rukovodstvo Košarkaškog kluba Student, da ovaj turnir postane tradicionalan i da svake godine u istom periodu organizujemo ovaj turnir, da omasovimo, da bude što više ekipa i svake godine da
neka velika košarkaška imena dolaze u Bajnu Baštu i da otvore turnir i da vide jednostavno razvijanje mlađih selekcija i to je to. U nedelju na terenu 1 od 13 časova je prva polufinalna utakmica, a od 14 sati druga. Slede mečevi za 7., 5. i 3. mesto, a finale se planira u 18 časova. Na terenu 2 od 13 sati igraće ženske selekcije školica košarke, a najmlađi članovi nadmetaće se u mini basketu. Na kraju da vidimo kakvo vreme meteorolozi predviđaju za sutra. Sutra ujutru hladno, a tokom dana sunčano i toplije nego danas. Minimalna temperatura od 1, a maksimalna dnevna do 26 stepeni. Sutra u Zlatiborskom okrugu sunčano uz maksimalne temperature do 24 stepena. U Užicu se očekuje od jutarnjih 6 do maksimalnih 23. Narednih dana još toplije. Podsjetimo se još jednom najvažnijih vesti dana. Na teritoriji opštine Priboj jako nevreme oštetilo više od 50 putnih pravaca. Grad naneo štetu poljoprivrednicima. Obilne padavine u Užicu opet donele probleme stanarima zgrade u ulici Miloša Obrenovića. U muzeju u Prijepolju otvorena izložba pod nazivom Profesor dr. Vujica Jevđević, hidrolog svetskog glasa. Na Zlatiboru svečano otvorena trka X-Ross Hard Enduro Relija, koji se održa u okviru FIM svetskog Hard Enduro šampionata. Sutra ujutru hladno, tokom dana toplije nego danas. I poštovani gledalci, bilo bi to sve što smo vam spremili za ovu sredu 18. maj. Hvala na pažnji i poverenju i naravno ostanite i dalje uz program Televizije 5. Ja vam želim prijatno večer.